Dramski ponedjeljak u februaru posvećen je Soji Jovanović, jednoj od najznačajnijih srpskih filmskih rediteljki. Izvinjavamo se. I molimo da me povezete, izgubio sam svoj autobus. Pored izuzetnih režija koje je ostvarila na filmu, Soja Jovanović je i u žanru televizijskog filma i televizijske drame ostavila neizbrisiv trag u našoj kulturnoj zaostavštini. Sređen sam, mira nisam. Pa oprostite, šta onda čekate? A s kim? S kim? Pa jel vi čitate novine? Šta je posle kola da skrenu nizbrdo pa da se delimo na pola? Kod mene od 5 do pola 8 zna si. Nebojša svira harmoniku, devojke rade ručne radove, a Mara posluje po kuhinje. On svaki dan svira. Svaki dan, nego šta? Živjeli. Gospođa kaže, ako se ja ovdje preko ambasade bude večer, oni će da daju nekog službenika, da bude umjesto Jovi i sve umjesto njega da odgovara. Moja Ranka, kako ću ja se stranim čovjekom se venčam i poljubim? Velike srpske rediteljke, Soja Jovanović, ponedjeljkom u februaru na RTS-u 2.